U preko 150 objekata širom Srbije, 600 policajaca uključenih u akciju Amfiteatar uhapsilo je 17 osoba, među njima i petoro zaposlenih u Ministarstvu financija, uprave i igara na sreću. Darko Poča, Njegoš Đeletović, Nikola Komatina i Dušica Kljajić. Pored državnih službenika uhapšena je i grupa koja ih je podmićivala, među kojima su vlasnici poznatih sportskih kladionica. Boža Tepavčević, vlasnik kladionica Koloseum. Goran Vasilić, vlasnik kladionica Feniks. Željko Dorontić, vlasnik kladionica Balkan Bet. Vladimir Radojčić, suvlasnik kladionica Soker. Saša Marčeta, vlasnik kladionica Max Bet. Goran Janković, vlasnik kladionica Dupla Šansa Bet. I Vasa Babić, vlasnik kladionica Dupla Šansa. Gazde kladionica sumnjiče se da su podmićivali službenike Ministarstva financija i to sa 200 do čak 5000 evra, kako bi u okviru svojih kladionica mogli nelegalno da organizuju igre na sreću. Kako saznajemo, reč je o aparatima koji nisu prijavljeni i koji su nezakonito bili u funkciji u kladionicama. Potplaćeni ljudi u Ministarstvu financija garantovali su da vlasnici kladionica na to neće plaćati porez. Istragu na razotkrivanju zloupotreba pre 11 meseci pokrenuli su pripadnici službe za borbu protiv organizovanog kriminala, a hapšenje izvedeno u saradnji sa upravom kriminalističke policije. Celu akciju rukovodilo je tužilaštvo za organizovani kriminal.